Na devetoj sednici Skupštine zajednice Super i Prve lige u futbolu, koja je održana u kući futbola u Staroj Pazovi, obavljene žrebi i izvučeni su takmičarski brojevi klubova za sezonu 2019-2020. U Prvoj ligi Srbije, gde će se takmičati futbalski klub Dinamo iz Vranja, šampionat počinje 3. avgusta i prvi deo će trajati do 4. decembra. Usledit će onda zimska pauza oko 2 meseca, pa je nastavak zakazan za 29. februar. Šampionat traje onaj regularni deo do 4. aprila, a onda se igraju baraži za popunu liga, odnosno za opstanak. Prvu ligu Srbije čine 16 klubova, a osim Dinama za prvaka igraće Radnički iz Kragujevca, Metalac iz Valjeva, Zlatibor iz Čajetine, Bežanija, Žarkovi, Sinđelić iz Beograda, Trajal iz Kruševca, Budućnost iz Dobanovaca, Bačka iz Bačke Palanke, Zemun i Borac iz Čačka. Pored ova 12 kluba, plasman u Prvu ligu Srbije obezbedili su i prvaci srpskih liga. Sa zapada novi klub je Smederevo, sa istoka Radnički iz Pirota, Vojvodinu će predstavljati Kabel iz Novog Sada, a plasman iz srpske lige grupe Beograd obezbedio je Grafičar, koji je filijala aktuelnog prvaka Srbije Crvene zvezde. Dinamo je u prva dva kola domaćin i igraće na stadionu Jumka, u prvom kolu sa Smederevom, a u drugom sa Bačkom. Poslednji meč u ovoj godini vranjski fudbaleri imaće sa Trajalom u Kruševcu, dok u novoj godini u prvom meču dočekuju Bežaniju. Prelazni rok za fudbalere počinje 17. juna i trajaće do 31. augusta. Dinamo u ovom periodu će formirati sastav za novo prvenstvo. Ono što se zna, do sada su iz Dinama otišli igrači Gašić, Suraka, Dimitrov i golman Lakić, a ko će doći u redove vranjskog prvoligaša vidjet će se. U Beogradu se održava tradicionalni turnir u kickboksu Trofej Beograd 2019, od petka do nedelje. U hali sportova Ranko Žeravica za vredne nagrade borit će se kickbokseri iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i Izraela. U disciplinama low kick, kick light contact i point fighting ukupno će učestvovati 330 takmičara. Takmičenje će se održati u pionirskoj, kadetskoj, juniorskoj i seniorskoj kategoriji. Biće održana i 2 profi meča. U subotu od 11 sati su eliminacione borbe, a u večernjim satima borbe za trofeje. Šampionka iz Vranja Ivana Davidović nastupit će u kategoriji do 60 kg u disciplini low kick.